Ministar privrede Srbije Anđelka Atanasković najavila je da će vlada do kraja meseca usvojiti strategiju državnog vlasništva i upravljanja državnim preduzećima za 2021-2027. Godinu. Atanasković je izjavila da će strategija početi da se primenjuje tokom ove godine, čime počinje reforma javnih preduzeća. Govoreći o privatizaciji, istakla je da je taj proces usporen zbog pandemije, ali da je sada u privatizacionom portfelju 78 kompanija. Prva uplata polovine minimalne zarade u okviru trećeg ekonomskog paketa mera sledi 8. aprila, napisao je ministar financija Siniša Mali na Instagramu. Prema računici Ministarstva financija, 1.505.093 radnika dobit će novac iz ovog paketa pomoći. U okviru podrške privredi, svaki preduzetnik i radnik zaposlen u mikro, malim, srednjim i velikim preduzećima dobit će 3 meseca po 50% minimalne zarade. To je ukupno oko 48.000 dinara, odnosno 16.000 dinara mesečno. Firme koje posluju u Srbiji iznele su prošle godine u offshore zone nešto više od 1 milijardu evra. Prema podacima Narodne banke Srbije, najviše novca je otišlo u Hong Kong, 806 miliona evra, zatim u Singapur, 170 miliona evra i Britanska Devičanska ostrva, 24 miliona evra. Najveći deo plaćanja su obavila preduzeća iz metalne industrije, 26%. Profesor ekonomskog fakulteta u Beogradu Ljubodrag Savić kaže da se takozvani poreski rajevi najčešće povezuju sa nekim nelegalnim transakcijama, pranjem novca ili protivzakonitim aktivnostima, ali da postoje i kompanije koje tamo regularno posluju. Dinar vredi prema evru približno isto kao juče i zvanični srednji kurs iznosi 117,57 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Hrvatska privredna komora prodaje zgradu u kojoj se nalazi njeno briselsko predstavništvo. Radi se o poznatom delu istaknutog belgijskog arhitekte Viktora Horta, koje se nalazi na popisu svetske baštine UNESCO. Zgrada se sad prodaje za 2,25 miliona evra. Cena ove kuće čak je i za briselske pojmove dovoljno visoka da je vest o njenoj prodaji objavio i lokalni javni servis RT Bifi.